U protekla 3 dana u Srbiji i Republici Srpskoj obilježena je još jedna tužna godišnjica stradanja Srba tokom hrvatske akcije Oluja. Jedno od mjesta na kojem se služi pomen ubijenim je mjesto Janjele na Petrovačkoj cesti. Na današnji dan prije 27 godina hrvatski avioni bombardovali su izbjegličku kolonu i ubili 12 lica, među kojima i 4 djece. I ove godine, pored spomen krsta u Bravsku, na putu Bosanski Petrovac Ključ, parasto služi episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. Zatekao sam krv, jauk, taj avion koji je raketirao kolonu, znači on je letio i bilo je tu povrijeđenih, mrtvih, ranjenih, tako da je to bio užas. Trebalo je to izdržati, vidite, onu kolonu i onu patnju, jauk, muku, jad, bilo je grozno. Dakle, tužilaštvo je nama od 2014. godine obećavalo iz BiH samo što nije podignuta optužnica, samo da im Hrvati kažu imena pilota i sve je već spremno. Tu su dokazi, tu je napisana optužnica, fale im imena pilota. Oni su, znači, prije već 10 godina poslali dopis službeni Zagrebu da im da imena pilota. Zagreb im to neće nikad dati, to sam im i ja rekao. I da bi prošle godine, mi pred svaku godišnjicu pitamo tužilaštvo iz BiH, Sarajeva, da nam kažu u kojoj fazi je taj postupak. Prošle godine su nam odgovorili u septembru, dobili smo taj odgovor, iako smo ga poslali u julu, da postupajući tužilac priprema taj predmet da ga pošalje Hrvatima, da ga oni preuzmu. Ako ga oni odbiju, šta se onda dešava? Pa sad čekamo odgovor. Poslali smo im odgovor. Šta je sad? Jesu li ga poslali ili nisu? I evo, sad su vjerovatno sezona godišnjih pa im se ne odgovara. Pretpostavljam da ćemo dobiti odgovor negdje u septembru.